Pozdrav svima, ovo su zanimljivosti o Grčkoj. Grčku naseljuje 10 miliona Grka. Grčka je najčistija etnička država na Balkanu. Grčka ima 12. najdužu obalu na svijetu sa 13,6 km. U Grčkoj je zakonom propisano da su svi građani stariji od 18 godina obavezni da glasaju. Oko 7% mermera koji se obradi u svijetu porijeklom je iz Grčke. Grčka je treći vodeći proizvođač maslina u svijetu. Skoro 80% površine Grčke planinskog reljefa, pa zato Grčka nema plovnih rijeka. Najviši vrh u Grčkoj je planina Olimp sa 2911 metara. Oko 98% stanovništva u Grčkoj su Grci. Turci čine najveću manjinsku grupu. Melbourne u Australiji ima najveću grčku populaciju van Grčke. Preko 40% stanovništva živi u glavnom gradu Grčke, Atini. Od kada je postala prijestolnica Grčke, broj stanovnika je porastao sa 10.000 u 1834. na 3,6 miliona 2001. godini. Atina je jedan od najstarijih gradova Evrope. Ona je također rodno mjesto demokratije, filozofije, olimpijskih igara, književnosti, historiografije itd. Grčka ima 2000 ostrva, koji su 170 naseljena. Najveće grčko ostrvo je Krit ili Kreta sa površinom od 8.260 km2. Oko 12 miliona ljudi širom svijeta govore grčkim jezikom. Grčka je vodeći proizvođač morskih spuži. Grčka ima više arheoloških muzeja nego bilo koja država na svijetu. Fudbal je nacionalni sport u Grčkoj. Oko 16,5 miliona turista posjeti Grčku svake godine. To je više od ukupnog stanovništva zemlje. Turizam predstavlja 16% BDP-a. Grad Rodos je najpopularnija destinacija za turiste. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Ako jeste, lajkujte ga, šerujte, komentarište i pretplatite se na moj kanal. Ćao!